posle dugogodišnje inicijative da mještani Crmice imaju, koji rade u baru, imaju zaposlenje u preduzećima koja su u baru. Konačno je napravljeno, mislimo da će biti realizovano u septembru mjesecu uz podršku opštine Bar, uz njihovu veliku saradnju sa preduzećem Monte Put. Konačno smo u prilici da obezbijedimo ljudima koji su zapošljeni u baru, a stanovnici su Crmice, besplatne karte za prolaz kroz tunele. To je inicijativa koja traje već dugo godina. Međutim, sad su se konačno stekli uslovi i našao se model kako, na koji način to da se napravi. Znači, moram da istaknem da je uvijek je bila podrška i opštine i ovo, međutim, konačno se našao način i model kako da se to odradi. Kriterijumi koje smo na odboru mjesne zajednice odredili su da pravo na taj besplatan prolaz mogu da ostvare ljudi koji imaju prebivalište u Crmici i koji imaju zaposlenje u opštini Bar. To je jedan od uslova. A drugi uslovi su, znači, ono što koje Monte Put propisuje, to je nešto, to je već standardna njihova procedura, znači, koja važi za sve, ne samo za korisnike kartica iz Crmice, nego za sve korisnike njihovih usluga. Mislim da je s ovim napravljen jedan dobar pomak i da će to određeni broj ljudi pomoći da eto, koliko toliko smanje te troškove putovanja.